Bismillahirrahmanirrahim. Sa imenom Allaha subhana, milostivog, samilosnog. Da ne bude ovaj uvod previše dug. Ja ću odmah da idemo u kos da udarimo. Mi znamo na koga se mi vraćamo od uleme. Po pitanju ovog, da li se naziva, ima li novotara kod nas, odnosno da li ovi koji rade, znamo da ima novotarija, ali ima novotara, to je pitanje. Da li se naziva osoba koji radi određenu novotariju novotarom ili ne naziva? Upitan je o tome Šejh bin Baz. Pa je upitan sljedećim riječima. Hel kullu men jefalu bid'a yusamma mubtadi'an. Da li svako onaj koji radi novotariju, da li se naziva novotarom? Wa tutlaqu kelimatu mubtadi'in ala šahsi. I kada se riječ novotar spušta na određenu osobu. Pa on odgovara sljedeći. Kaže, el aslu, osnova je, ene men fa'ala bid'a, da onaj ko uradi novotariju, bilo koju novotariju, bid'a, znači uopćeno bilo koju novotariju, yuqalu lehu mubtadi, da je on novotar. Hada huvel asl, ovo je osnova. Men fa'ala bid'aten yuqalu lehu bid'a. Ponovo ponavljam. Ovo je osnova. Da onaj ko uradi novotariju, on se naziva novotarom. Lakin idha kane džahilen, međutim, nije međutim da poljuljamo prethodno, nego međutim, ako je on džahil u tome, kaže ju'allem, znači pouči se tome, da to što radi da je to novotarija. Ometa tabe, la yusamma mubtadi'an. Pa ako se pokaje, kada se pokaje, on se ne naziva novotarom. Znači kad pokaje šta pokaje, znači ostavi tu novotariju. On se ne naziva više novotarom. O idha esarra yusamma mubtadi'an. Kaže, ako ustraje u tome, naziva se novotarom. Ala hasebi bidati, shodno novotari koji radi. Znači, on je novotar u onoj novotari koji radi. Kaže, feladi yusirru ala al-ihtifal bil mevlid. Onaj koji ustrajava, znači da proslavlja mevlud, obilježava mevlud poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Ili bil mevalid uhra, ili za rođendane mevlude drugih osoba, kao što je to sufija. Kaže, yusemma mubtadi'. On se naziva novotarom. Hata je tu. Sve dok ne pokaje. Znači, jasnim riječima, navedam primjer, tačno je to. Od nas najraširenija novotarija mevlud, onaj koji je, znači, ko ustrajava na njoj i radi je, i upražnjava je, pozivu, ne pozivu, on se naziva novotarom, sve dok ne pokaje. U toj novotariji koji radi. Kaže, volazi usiru ala al-bena ala al-qubur, onaj koji ustrajava na gradnji na kaburovima. Kaže, vosalati na kubur, i klanjanja kod kaburova. A u benale mesađi daleha, ili pravljenje mešćida na kaburu, pravljenje kaburova na mešćidima. Ili mešćida na kaburova, svejedno. Kaže, evo qira'atil kutub aleha, ili da se čitaju knjige kod kaburova. Mislim, ili presno kod. Kaže, yusemma mubtadi', on se naziva novotarom. وَهَكَذَا مَنْ فَعَلَ بِدْعَةَ الَّتِي حَرَّمَهَا اللَّهُ يُسَمَّى مُبْتَدِعٌ. Kaže, tako onaj ko uradi novotariju, ko Allah šanu zabranio, naziva se novotarom. A onda navodi ove hadise. Jehudom nebiju sallam, kaže, rekao poslanik sallam, iako možda sati ili možda inna kullu muhdathatin bid'a, kaže, čuvajte se novih stvari, jer je svaka novotarija dalalet. U Jehulu sallallahu alejhi ve sellem hadis, ali kaže, u redosnom hadisu, kaže, fi hutbete džuma, znači u hutbi, na početku svake hutbe petkom, kaže emma ba'd fa inna khayral hadithi kalamullah wa khayral hadi Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Onaj poznati uvod. Wa sharrul umuri, kaže, i najgore stvari muhdathatun, najgore stvari su novine u vjeri. Wa kullu muhdathatin bid'a, a svaka novina je novotarija, wa kullu bid'atin dalal. Svaka novotarija je dalalet. Svaka novotarija je dalalet. Bez obzira koliko bila velika ili mala. Ja pođem s prijateljim, znači, i ovo tekst hadisa. I onaj koji uradi, naziva se novotarom u toj novotariji koji radi. I kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, amila laysa alayhi amruna fahu wared, onaj drugi rivajet od Iše radijallahu anha, ko uradi djelo, nije naša stvar, na nju naša vjera nije u tome, kaže, to su odbacije. Kaže, fel muslim, yamtathilu amra Allah, amra Rasul, musliman, kaže, treba da izvršava naredbe poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Wa yu'addi ma fa'alahu alayhi salatu wassalamu wa yuhadhdhiru min al-bid'ah.
I kaže da radi ono što je radio poslanik sallallahu alejhi ve sellem, od vjere. I kaže yuhadhiru min al-bid'a, i da kaže upozorava na novotarije. Kaže wa yusammi ahlaha mubtadi'in, da naziva novotare novotarima. Hatta yatubu ila Allah azza wa jalla, sve dok se ne pokaju Allahu subhanahu wa ta'ala. Wal jahilu yu'allam, a džahila treba poučiti. Wa man tabe tabe Allah, onaj ko se pokaje, Allah će primi njegovu tebe. Ne treba jasni govor od ovoga. Po pitanju te glavnog, znači tog naslova koji mi imamo. Po pitanju toga, znači, jel se naziva svaki novotar koji radi novotariju novotarom? Naziva se, znači, jasno ko dan. Ako neko kaže da ima možda u Lemi učenjaka koji drugačije, kaže budemo na to, ne kaže drugačije.